proslavljamo sada svetu Paraskevu, prepodobnu majku i izbranu djevu. Ona je na zemlji Bogu verna bila i u svetom strahu život provodila. Kad je ostavila kuću roditelja, pošla je stopama svoga spasitelja. Slavila je njega, svog ženika Hrista, zato joj i duša kao suza čista. Na uzavnoj stazi nije posustala sve do časa kad je Bogu dušu dala. Duša joj je kao golubica bela, zato je proslavlja vaseljena cela. S angelima živi u belome raju, gde pravedne duše Boga proslavljaju. Pred prestolom Božim sad je vama kleči, moleći se Bogu, bolne da izleči. Pomaže i nama svojim molitvama, zato je slavimo duhovnim pesmama. Ljubavlju i strahom moli za nas Boga, na nas udostoji carstva nebeskoga. Često sveta petka s neba dole siđe, kad smo u nevolji, brzo nas obiđe. Bolesnima daje sveto isceljenje i Gospoda moli za naše spasenje. Brine se ko majka za hrišćane prave, koji njeno ime sa ljubavlju slave. Mnogima je ugled za života bila, postom i molitvom Bogu ugodila. Njeno sveto ime proslavlja se svuda, Gospod sve